Iz turskog grada Konja izvještava Lazar Maksimović. On će nam otkriti kojim povodom je tamo. Hladno je, znamo. Lazare, dobro jutro. Dobro jutro, Marija, iz hladne Konje. Trenutno je minus 2 stepena, a juče je padao snijeg. Naša ekipa već neko vrijeme boravi na području centralne Turske, gdje se upoznaje sa njihovom kulturom i tradicijom. Posjetili smo veliki broj muzeja i džamija, probali nacionalnu kuhinju, koja se u nekim segmentima podudara sa našom. Međutim, glavni povod našeg dolaska je prisustvo manifestaciji Šebi Arus, koja se održava u čast 748. godišnje od smrti islamskog pjesnika Rumija. Manifestaciji koja se održala u petak prisustvovao je veliki broj gledalaca, diplomata i novinarskih ekipa iz svih krajeva svijeta. Svakako, najljepši dio večeri je bio Rumijev mistični ples, tačnije ples derviša koji ni jednog gledalca nije ostavio ravnodušnim. Mi sada predlažemo da gledalci u Crnoj Gori pogledaju dio atmosfere koje je naša ekipa zabilježila. A dokle vi budete uživali u tim kadrovima, mi se polako pripremamo i krećemo ka Istanbulu. Toliko za ovo uključenje iz Konje studio. Lazare, hvala ti puno. Dakle, eto, naš Lazar javio se iz Turske, a evo, kao i što je rekao, predlažemo da kratko pogledamo atmosferu sa svečanosti Šebi Arus, koja se održava od 1937. godine. Ove godine, povodom 748. godišnjice smrti pjesnika Mevlane Dželaludina Rumija. Detaljniji izvještaj sa ovog događaja i sa putovanja Lazar će pripremiti kada se vrati iz Turske, tako da ćete moći u našem programu da gledate i te priče.